Na inicijativu Kluba odbornika SNSD-a i medicinskih radnika Bolnice Srbije iz Istočnog Sarajeva, prijedlog da Dodiku bude uručeno najviše opštinsko priznanje uputila i skupštinska većina koju čine SDS, PDP i Ujedinjena Srpska, rekao je načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božović. Ove godine najveću nagradu opštine Istočna Iliđa, a to je povelja opštine Istočna Iliđa, će dobiti srpski član predsjedništva gospodin Milorad Dodik i grad Istočno Sarajevo kao institucija za izuzetan doprinos u razvoju opštine Istočna Iliđa u proteklom vremenskom periodu. Sredstvima vlade Republike Srpske, opština Istočna Iliđa je kroz, ajmo da kažemo, duži vremenski period dobila fiskulturnu salu osnovne škole u Vojkovićima, fiskulturnu salu osnovne škole Petar Petrović Njegoš, izgrađena je bolnica u Istočnom Sarajevu, administrativni centar vlade u Istočnom Sarajevu i ako se ne varam, to je u ovom proteklom periodu, to su realizovani projekti. Imamo obećanje za izgradnju zgrade gimnazije i pomoć pri izgradnji ili kupovinu prostorija za policijsku stanicu. I ja kao načelnik opštine ću svim onim koji doprinesu razvoju opštine Istočna Iliđa ukazati zahvalnost. Mislimo da opština, rukovodstvo opštine konačno ima sluha kada su u pitanju nagrade i priznanja za ljude koji dolaze iz nekih drugih političkih opcija i za ljude koji ne razmišljaju uvijek isto kao rukovodstvo ove opštine i mislimo da je ovo jedan izuzetan pomak u izgradnji dobrih odnosa između državnog nivoa, nivoa Republike Srpske i opštinskog nivoa i evo, želimo to da pohvalimo javno. Povodom Đurđevdana krsne slave i dana opštine Istočna Iliđa ove godine biće dodijeljene i tri plakete komunalnom preduzeću Komil, firmi Eko Željeznica i sportskom radniku Jovici Tošiću. Zahvalnice opštine dobit će i policajci koji su učestvovali u spašavanju dvoje djece iz požara na Dobrinje te dvojica višestrukih davalaca krvi. Na današnjoj sjednici usvojeni su izvještaji resornih odjeljenja za proteklu godinu, kao i planovi za korištenje sredstava za unapređenje poljoprivredne proizvodnje u 2019. i za usmjeravanje sredstava za podsticaj malih i srednjih preduzeća na području opštine u iznosu od 300.000 konvertibilnih maraka.